Stigli smo u samu završnicu ovogodišnjeg memorijala. Turnira igramo za 16 ovdje u Šapcu. Posle tri nedelje igranje po grupama, današnji finalni dan završamo, dakle, finalnom utakmicom u kojoj se sastaju ekipe Menjačnice Gruber u naranđasto-crnoj opremi i ekipa RTS-a u belim majicama. Ovu utakmicu sude Josipović i Vičentić, a evo i sastava. Najpre Menjačnice Gruber, Aleksandar Petrović, Aleksandar Mandić, Aleksandar Gligorić, Aleksandar Erić, Mladen Mićanović, Mladen Marković, Nikola Gavrilović, Zoran Ilić, Marko Lončar i Milan Vujanić. Ekipa RTS-a, Mladen Marković, Milovan Aleksić, Marko Aleksić, Darko Ignjatović, Dragan Vasić, Đoli Jovičić, Nenad Plotić i Dragan Radojević. Thank you.
izjednačenje, gol za ekipu RTS-a postigao je Jovičić, sada je 1-1. Treći prekršaj za ekipu Menjačice Grube. Thank you.
time out, menjaše se Gruber do kraja prvog poluvremena, 5 minuta 43 sekunde, rezultat je nerešen 1-1. Thank you.
utakmice Memorijala igramo za 16. Posle prvih 20 minuta rezultat između ekipa Menjačnice Gruber i RTSM je rešen 1-1. Thank you.
Time out, 7 minuta 29 sekundi do kraja utakmice, rezultat je narešen 1-1. Drugi prekršaj ekipe RTS-a. Prekršaj ekipe Menjačnice Grube. Ovo je
treći prekršaj za ekipu RTS-a. Time out, menjače se Gruber, 1.26 do kraja utakmice, rezultat je dalje nerešen, 1-1. Ekipe menjačnice Gruber, bit će izveden kazneni udarac. Postiže drugi gol za ekipu RTS-a i sada RTS vodi sa 2-1. Igra se posljednji minut utakmice. Rezultatom 2-1 savladala menjačnice Gruber, osvojila prvo mesto ovdje u Šapcu i bit će predstavnik grada Šapca na memorijalu igrama za 16. u Beogradu. A sada će biti odmah održana i svečana ceremonija dodjele pehara medalja za tri prvoplasirane ekipe.